Osvojeni danas veoma bitni bodovi na gostovanju jednom od favorita možda i za ulazak u veći rang takmičenja. Po ovom sparnom vremenu i sada je trenutno preko 30 stepeni na travi, pa vaše utiske sa meča. Pa da vam kažem, ovo su nenormalni uslovi za igranje fudbala. Jednostavno, ali mi moramo da budemo svjesni da nemamo uslova da bi igrali noćnu utakmicu, ali ja odajem priznanje svim igračima jedne i druge ekipe na ljudskim naporima po ovom vremenu da se odigra jedna utakmica. Utakmica je bila, mislim, dosta teška za jednu i za drugi tim. U prvom poluvremenu mislim da je TSC imao par nekih šansi koji su došli iz prekida, našu sreću nisu ih realizovali, mada smo imali mi jednu, dvije iz polu kontri, morali smo bolje da realizujemo, jer ako mislimo da osvojimo negdje tri boda na strani, moramo dati gol, naravno. Ali mislim da je pravedan ishod. Današnje utakmice su bila dva kvalitetna rivala koji su taktički dobro stojali i dobro vođeni, i mislim da jednostavno da je neriješen rezultat, u meni realan ishod. Sljedeće kolo dolazi Proleter. Pa sljedeće kolo dolazi Proleter, moto potom da se vratimo, da stignemo do Pirota, nama treba malo više vremena, ali pripremit ćemo se za tu utakmicu. Liga je vrlo teška, izjednačena, i to uvijek ću ponavljati, ko bude više želio i htio pobjedu, on će dolaziti u vodu. Ima tu još nekih faktora koji utiču na to, sreće i tako dalje, ali mislim da mi polako, važno je da smo danas uzeli bod ovdje zbog samopouzdanja tima i igrača, da vide da mogu i da se mogu osvajati bodovi van Pirota.